Dobroveče, poštovani gledaoci televizije M. Ja sam Svjetlana Vidić, a vi pratite našu centralnu informativnu emisiju. Za početak, vijesti dana. Zna se dokle je Republika Srpska, izjavio Mitrović. Neka Šmit javno čita Aneks 10 umjesto što poziva srpskog člana predsjedništva na javni razgovor o njegovom imenovanju, poručio Mazalica. U bazi podataka nestalih lica 11.350 aktivnih slučajeva. Vjetar izbio prozor, povrijeđena srednjoškolka. Dačić da najoštrije protestuje zbog kazne Srbinu u Hrvatskoj. 4 ljudi poginulo u padu malog aviona. Izraelska vojska ubila komandanta Hamasa. Sutra promjenljivo oblačno i svježije. Predsjednik Narodne skupštine Nenad Stevandić je upozorio da apsolutno nepoštovanje međunarodnog prava, vladavine prava, Ustava Bosne i Hercegovine i Republike Srpske kao i nadmenost pokazana uvođenjem sankcija i prijetnji izabranim zvaničnicima i institucijama Republike Srpske. U zadnje vrijeme smo primijetili da je možda taj dio iz Evrope nešto malo ublažen, ali da imamo stalni, da kažemo, pritisak od američkih faktora. U zadnjih 15 dana vidjeli smo i juče da je u, kako se zove, Savjetu bezbjednosti predstavnik Sjedinjenih Država rekao da Savjet bezbjednosti nije uopšte nadležan za visokog predstavnika, nego PIK, prenebregavajući činjenicu da je upravo visoki predstavnik Savjetu bezbjednosti slao svoj izvještaj. Znači, riječ je o tome da se prema nama primjenjuje surova sila i da smo izloženi stalnim prijetnjama. Ono što mi možemo pismeno i pravno da radimo kao i sad, da upoznamo svjetsku javnost, a pogotovo američku javnost, pokušavajući da nađemo neku ekvidistancu čuvajući pristojne odnose srpskog i američkog naroda. Braneći se od onih koji u ime američkih institucija pokušavaju Republiku Srpsku predstaviti kao problem. S tim u vezi, radi nastupa ugledne američke senatorke Jean Shaheen, koja je neki dan iznijela, da kažemo, također kvalifikacije koje nisu tačne. Ja sam se odlučio da i određenim senatorima u Sjedinjenim Američkim Državama, a dostupni su mi njihovi mailovi, upućujem pisma. Za ovo pismo koje je danas upućeno senatorki Jean Shaheen u Senatu Sjedinjenih Američkih Država i koje je primljeno pre nekih sat i po vremena, dobio sam podršku i rukovodstva Narodne skupštine i ovo pismo potpisali su i potpredsjednici gospođa Ljubović i gospodin Rankić, kao i šefovi poslaničkih klubova i grupa, Igor Žunić, Spomenka Stevanović, Srđan Todorović, Kostadin Vasić, Dragan Galić, Maksim Skoko i Predrag Neštić. Upoznaću i druge kolege sa ovim pismom. Želim da kažem da smo pisali pismo na više jezika, tako smo ga i poslali, adresirano je na gospođu Jean Shaheen, senatorku Sjedinjenih Država, i da se trudimo da razobličimo mnoge stvari koje su očigledno nedemokratske, nezakonite i neprincipijalne. I da mi u Narodnoj skupštini imamo još jedan zadatak, da pokušamo da otvorimo jedan međunarodni prostor u kome bi sve naše odluke bile razumljive. U ovom vremenu u kojem ja se trudim da obiđem dosta mjesta i da komuniciram sa dosta ljudi, moje neke kolege iz Njemačke nisu uopšte vjerovale da postoji jedan čovjek koji donosi zakon u kojem piše da će onaj ko njega ne sluša ići u zatvor. Shvatio sam u principu da je ovo crna rupa evropskog informativnog prostora i da se oni ovdje igraju eksperimentima sa jednim narodom, u ovom slučaju našim. Ni drugima ne bi bilo bolje ukoliko bi naš bio poražen. Prema tome ne želimo da budemo crna rupa, želimo da otvorimo sve horizonte i evropske i svjetske, da kažemo, informativne hemisfere i da se zna da se mi u Republici Srpskoj pismeno, pravno i demokratski borimo za svoje prava i da su svi međunarodni propisi na našoj strani.
Vlada Republike Srpske je obezbijedila 594.000 konvertibilnih maraka za rekonstrukciju osnovne škole Filip Višnjić u Donjoj Trnovi kod Ugljevika, posebno za izgradnju kotlovnice, čime će biti trajno riješeno pitanje grijanja u ovoj školi koja slavi 9 decenija, rekao je ministar energetike i rudarstva Petar Đokić. Da, jako mi je drago da sam danas u prilici biti ovdje u povodu 90 godina uspješnog rada ove osnovne škole koja je do sada odškolovala brojne generacije, ne samo stanovnika Donje Trnove, nego ovog šireg područja u ovom dijelu opštine Ugljevik. Iz ove škole su izrasli sjajni kadrovi koji su na raznim mjestima u društvenom životu i opštine Ugljevik i Republike Srpske dali vidan doprinos opštinim rastu i razvoju, a posebno u razvoju ovoga naselja. A još jedan dodatni razlog današnje posjete je jako velika investicija koju je učinila Vlada Republike Srpske putem Fonda za zaštitu životne sredine i energetsku efikasnost rekonstrukcijom ovog školskog objekta u dijelu poboljšanja izolacionih materijala i prostora u ovom objektu, zamjena stolarije, podova unutrašnjeg još uređenja i naročito uređenje kotlovnice, čime će biti razrješeno trajno pitanje grijanja ovog objekta. Ukupna vrijednost investicije je negde 594.000 maraka. Pošto se o pitanjima energetske efikasnosti stara u okviru Vlade i Ministarstvo prostornog uređenja i građevine, a isto tako i Ministarstvo energetike, tim povodom sam ja danas ovdje da vidimo u kojoj su fazi trenutno radovi, kakva je dinamika, kada će to sve biti završeno i da jednostavno spojimo tu investicijnu aktivnost sa ovim velikim jubilejem 90 godina ove škole. Želim da iskoristim ovu priliku da svom nastavnom osoblju ove škole, onima koji su radili ovdje u ovoj školi ili onima koji danas rade u ovoj školi, da čestitam ovaj vrijedni jubilej, da svim učenicima ove škole isto tako čestitam ovaj vrijedan jubilej i da uz riječi zahvalnosti za predani rad svih prosvetara koji su ovdje u 9 decenija radili i ostavili neizbrisivi trag u procesu vaspitanja i obrazovanja ovih ljudi, da im zahvalimo, a isto tako da ovu generaciju sadašnjih prosvetara pozovemo da još predanije radi svoj posao, da pomognu, da mladi ljudi obrazuju se kroz ovu ustanovu, steknu što više novih znanja, da im ova osnovna škola bude jedna dobra smjernica u životu za njihov dalji životni razvoj. Ministar privrede i preduzetništva Republike Srpske Vojin Mitrović rekao je da se zna dokle je Republika Srpska i šta je zacrtano Dejtonskim sporazumom, te poručio da granica postoji. Ministar privrede i preduzetništva Republike Srpske Vojin Mitrović rekao je da se zna dokle je Republika Srpska i šta je zacrtano Dejtonskim sporazumom, te poručio da granica postoji. Ono što moraju znati i Sarajevo i Kristijan Šmit, Republika Srpska pripada srpskom narodu. To je naše i odavde ne idemo, izjavio je Mitrović Crni uoči skupa podrške institucijama Republike Srpske. Granica postoji na entitetskoj granici između opština Ugljevik i Teočak. Mitrović je podsjetio na sarajevsku priču od prošle godine da Srbi mogu da idu iz Bosne i Hercegovine i ponesu zemlje onoliko koliko im ostane na cipelama. Nemojte nas tjerati odavde, ako budemo išli, ponjećemo više od 50%, poručio je Mitrović. Na lokaciji Crveno brdo, na entitetskoj granici između opština Ugljevik i Teočak, u toku je okupljanje građana uoči skupu podrške institucijama Republike Srpske. Granica postoji. Skupovi Granica postoji prethodno su održani u Ljubinju, Jezeru, Novom Goraždu, Pelagićevu, Doboju, u opštini Istočni Stari grad, Ribniku, Foči, Oštroj Luci, Vlasenici, Istočnom Novom Sarajevu, Loparama i Nevesinju. Okupljanje naroda počela su 1. septembra nakon što je Ministarstvo unutrašnjih poslova kantona Sarajevo zabranilo skup ispred pravosudnih institucija u ovom gradu, čija je namjera bila da se izrazi nezadovoljstvo zbog političke optužnice protiv predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika i vršioca dužnosti direktora Službenog glasnika Srpske Miloša Lukića. Ministar za evropske integracije i međunarodnu saradnju Republike Srpske Zlatan Klokić rekao je da prema rezultatima istraživanja javnog mnjenja podrška stanovništva Srpske ulasku u Evropsku uniju trenutno nije naročito visoka. Evidentno je da u Republici Srpskoj podrška ulasku u BiH u Evropsku uniju nije naročito visoka. Ako ćemo govoriti o razlozima zašto je to tako, razlog za ovakve rezultate prije svega možemo povezati sa globalnim dešavanjima, prije svega u Evropi možemo da povežemo sa procesom koji je trom i spor i česta uslovljavanja koja dolaze od strane Evropske unije, šta je to što BiH treba da uradi da bi neki rezultati u ovom procesu bili vidljivi. Kada govorimo da li
znate šta bi, odgovor na pitanje, da li znate šta bi potencijalno Republici Srpskoj donio ulazak BiH u Evropsku uniju, vidimo da više od 60% ispitanika ne zna šta bi to ulazak, odnosno samo članstvo BiH u Evropsku uniju donijelo je samoj i Republici Srpskoj. Ono što je bitno naglasiti i sljedeći slajd koji govori o podršci Evropskoj uniji, vidimo da ljudi koji ne znaju, odnosno koji su se izjasnili da ne znaju šta bi eventualni ulazak u Evropsku uniju donio, oni su i dominantno protiv ulaska u Evropsku uniju. I obzirom da sve one stvari koje i samo članstvo i sam ovaj proces može donijeti i Republici Srpskoj i BiH, smatram da je potrebno uraditi jednu detaljniju prezentaciju, medijsko predstavljanje kakve su to koristi koje i Republika Srpska može imati u ovom procesu, a generalno i BiH. Umjesto što nelegalni i neizabrani stranac poziva legalno izabranog srpskog člana predsjedništva na javni razgovor o njegovom imenovanju, mi njega pozivamo na javno čitanje aneksa 10 Dejtonskog sporazuma, izjavio je Srni, poslanik Saveza nezavisnih socijaldemokrata u Narodnoj skupštini Republike Srpske Srđan Mazalica. Umjesto što nelegalni i neizabrani stranac poziva legalno izabranog srpskog člana predsjedništva na javni razgovor o njegovom imenovanju, mi njega pozivamo na javno čitanje aneksa 10 Dejtonskog sporazuma, izjavio je Srni, poslanik Saveza nezavisnih socijaldemokrata u Narodnoj skupštini Republike Srpske Srđan Mazalica. U aneksu 10 jasno je navedeno da se visoki predstavnici imenuju u skladu sa relevantnim rezolucijama Saveta bezbjednosti Ujedinjenih nacija, a koja je u slučaju Šmita izostala. Podsjetio je Mazalica komentarišući Šmitov poziv upućen srpskom članu predsjedništva da sa njim javno razgovara i da mu kaže koje su to pritužbe Republike Srpske, te da je spreman s njom da razgovara. Šef kluba poslanika Saveza nezavisnih socijaldemokrata u Narodnoj skupštini Republike Srpske Igor Žunić ocijenio je da institucije srpske na sve značajne svjetske adrese treba da upute pisma poput onog koje je parlament Srpske danas poslao američkom senatoru Jin Shahin. Šef kluba poslanika SNSD u Narodnoj skupštini Republike Srpske Igor Žunić ocijenio je da institucije srpske na sve značajne svjetske adrese treba da upute pisma poput onog koji je parlament Srpske danas poslao američkom senatoru Jin Shahin. On kaže da ovakva pisma institucije srpske moraju uputiti jer je trenutno na sceni udruženi zločinački poduhvat protiv Srpske. On kaže da ovakva pisma institucije srpske moraju uputiti jer je trenutno na sceni udruženi zločinački poduhvat protiv Republike Srpske, njene imovine, institucija i nadležnosti s ciljem centralizacije BiH. Žunić je naveo da je Narodna skupština Republike Srpske uputila pismo Shahinovoj jer je iznijela netačne informacije o trenutnoj situaciji u Bosni i Hercegovini. Dobro je što smo uputili pismo kako bismo pokazali pravu situaciju o nekome koji je instruisan i spreman da lažno optuži predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika i Narodnu skupštinu, izjavio je novinarima Žunić. On je naglasio da se Republika Srpska bori za istinu i demokratiju, Ustav, Republiku Srpsku i njene nadležnosti. Kada je riječ o opoziciji, očito je da nema hrabrosti niti volje da podrži ovakvo pismo. Njima je glavni cilj da Dodik bude pomjeren iz političkog života kako bi došli do funkcija, rekao je Žunić. Šef kluba poslanika SP u Narodnoj skupštini Srđan Todorović kaže da Shahin nije kvalitetno obavješten o prilikama u Bosni i Hercegovini. Namjera nam je bila da je ukažemo na pogrešne stavove. Pokušavaju se zamijeniti teze u BiH, iako je činjenica da su predsjednik Republike Srpske, Narodna skupština i institucije srpske posvećeni Dejtonskom mirovnom sporazumu, Ustavu, a time i očuvanju Bosne i Hercegovine, rekao je Todorović. Sporazumu, Ustavu, a time i očuvanju Bosne i Hercegovine, rekao je Todorović. Šef kluba poslanika Liste za pravdu i red Nebojša Vukanović tvrdi da o upućivanju pisma niko nije konstatovao opoziciju, ali ističe da je ovdje neophodno vratiti suverenitet i obuzdati uticaj stranaca. Nismo u ovome učestvovali, rekao je kratko Vukanović. Narodna skupština Republike Srpske uputila je danas pismo Shahinovoj kao odgovor na njen poziv Evropske unije da sankcioniše predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika, te ukazala da je na sceni agresivan pokušaj urušavanja garancija i prava Srpske predviđenih Dejtonskim mirovnim sporazumom. Osim predsjednika Narodne skupštine Nenada Stevandića, pismo su potpisali i potpredsjednici Narodne skupštine Republike Srpske Anja Ljubojević i Petko Rankić, te šefovi poslaničkih klubova SNSD-a Igor Žunić, Demosa Spomenka Stevanović, Socijalističke partije Srđan Todorović, Ujedinjene Srpske Kostadin Vasić, te predstavnici poslaničkih grupa SPS-a Maksim Skoko i DNS-a Predrag Nešić.
Učenik osnovne škole Georgij Stojkov Rakovski u Banja Luci, koji je navodno napravio spisak za likvidaciju poput slučaja u Beogradskoj školi Vladislav Ribnikar, nije registrovan u sistemu Banjalučkog centra za socijalni rad, ali će sa roditeljima biti pozvan na razgovor, rekla je direktor ovog centra Irena Joldžić. Učenik osnovne škole Georgij Stojkov Rakovski u Banja Luci, koji je navodno napravio spisak za likvidaciju poput slučaja u Beogradskoj školi Vladislav Ribnikar, nije registrovan u sistemu Banjalučkog centra za socijalni rad, ali će sa roditeljima biti pozvan na razgovor, rekla je direktor ovog centra Irena Joldžić. Joldžićeva je nakon sastanka sa predstavnicima policijske uprave Banja Luka, škole Georgij Stojkov Rakovski i savjeta roditelja rekla da ne postoji nikakav spisak za likvidaciju i snimak u Viber grupama i da nema razloga za paniku. Što se tiče nastavničkog vijeća, oni su nam rekli da su zbog problema u ponašanju djeteta koje ne poštuje ni nastavnike ni učenike organizovali ranije sastanak nevezano za ovaj slučaj, rekla je Joldžićeva novinarima u Banja Luci. Prema njenim riječima, roditelji su između sebe napravili veliku paniku zbog grupa na Viberu u kojima se širila informacija da navodno postoji spisak za likvidaciju i snimak, te dodala da u osnovnoj školi Georgij Stojkov Rakovski nema nikakve opasnosti i odmazde. To je jedan vid neprilagođenog ponašanja dječaka osnovne škole koji je u pubertetu, ocijenila je Joldžićeva. Načelnik odeljenja za opšti kriminalitet u policijskoj upravi Banja Luka, Siniša Kojdić, rekao je da nema mjesta za paniku, te naglasio da se mora uzeti u obzir da je riječ o djetetu koje je sada ugroženo, zbog čega se svi moraju suzdržati od neprimjerenih komentara. On je naveo da banjalučka policija od početka školske godine prati kretanje u školi zahvaljujući školskim policajcima i patrolama, a u toku je i kampanja sprečavanja vršnjačkog nasilja. Pozivamo roditelje da djecu puste, da idu u školu, da se ne diže panika bez ikakve potrebe. Policija će raditi i dalje na rasvjetljavanju svih činjenica ovog događaja, poručio je Kojdić. On je rekao da će odsjek za visokotehnološki kriminalitet utvrditi kada je nastala sporna igrica koja se pojavila na društvenim mrežama. Kojdić je naveo da policija ne raspolaže informacijom da je postojao spisak za likvidaciju, da je o svemu obavješteno tužilaštvo, te istakao da je riječ o osjetljivim kategorijama zbog čega se ne smiju otkrivati detalji dok se ne utvrde sve činjenice. Učenica srednjoškolskog centra Bratunac povrijeđena je kada je snažan vjetar izbio prozor sa kompletnim štokom koji je pao u učionici, rečeno je Srni, u ovoj obrazovnoj ustanovi. Učenica srednjoškolskog centra Bratunac povrijeđena je kada je snažan vjetar izbio prozor sa kompletnim štokom, koji je pao u učionicu, rečeno je Srni u ovoj obrazovnoj ustanovi. Direktor centra Dragan Prodanović rekao da je djevojčica zbrinuta i odmah prevezena u bolnicu u Zvornik, ali da još nemaju informaciju o stepenu zadobijenih povreda. On je istakao da je nastava u školi prekinuta i da su nakon smirivanja vjetra učenici pušteni da idu u kućama. Prodanović je naveo da je vjetar pričinio štetu i na krovovima škole, sportske sale i učeničke radionice, ali da još ne znaju koliki je obim štete, a procjena će se obaviti kada se normalizuju vremenske prilike. Nastava je prekinuta i u susjednoj osnovnoj školi Vuk Karadžić. Iz teritorijalne vatrogasno-spasilačke jedinice Bratunac rečeno je da je snažni vjetar lomio drveće i oštetio krovove na mnogim kućama, stambenim i drugim zgradama kao i pomoćnim objektima. Udari vjetra su prestali poslije 11 časova, te je počela da pada kiša. Baza podataka aktivnih slučajeva lica nestalih u sukobima na području bivše Jugoslavije 90. godina trenutno ima 11.350 aktivnih slučajeva koje članovi grupe nestalih lica istražuju pojedinačno ili kroz saradnju. Baza podataka aktivnih slučajeva lica nestalih u sukobima na području bivše Jugoslavije 90. godina trenutno ima 11.350 aktivnih slučajeva koje članovi grupe nestalih lica istražuju pojedinačno ili kroz saradnju. U sukobima na području bivše Jugoslavije nestalo je više od 40.000 ljudi, a do danas je pronađeno više od 70% nestalih. U posljednjih 12 mjeseci putem razmjene informacija i uz podršku Međunarodne komisije za nestala lica, grupa nestalih lica ispravila je podatke u 384 slučaja i zatvorila 165 slučajeva nestalih osoba, saopšteno je iz Međunarodne komisije za nestala lica povodom godišnjice od pokretanja regionalne baze podataka o aktivnim slučajevima nestalih lica i sukoba na području bivše Jugoslavije. Generalni direktor ICMP-a Catherine Bomberger rekla da je
pokretanje i stalna upotreba javne baze upečatljiv primjer regionalne saradnje. Regionalna baza podataka već služi kao model za zemlje širom svijeta koje se suočavaju sa zahtjevnim zadatkom traženja velikog broja osoba nestalih uslijed kršenja ljudskih prava, rekla je Bombergerova. Grupa nestalih lica predstavila je godišnji izvještaj na specijalnom događaju na marginama nedavnog samita Berlinskog procesa u Tirani. U saopštenju se navodi da izvještaj naglašava posvećenost članova grupe i drugih ključnih aktera da radi na rješavanju pitanja nestalih lica. Predsjednik Saveza Srba iz regiona Miodrag Linta apelovao je na ministra spoljnih poslova Srbije Ivicu Dačića da uputi najoštriji protest ministru spoljnih poslova Hrvatske Gordanu Grliću Radmanu zbog sramnog hapšenja i skandalozne zatvorske kazne od 15 dana krajiškom Srbinu Veliboru Tripkoviću jer je tobože vrijeđao osjećanje Hrvata. Predsjednik Saveza Srba iz regiona Miodrag Linta apelovao je na ministra spoljnih poslova Srbije Ivicu Dačića da uputi najoštriji protest ministru spoljnih poslova Hrvatske Gordanu Grliću Radmanu zbog sramnog hapšenja i skandalozne zatvorske kazne od 15 dana krajiškom Srbinu Veliboru Tripkoviću jer je tobože vrijeđao osjećanja Hrvata. Linta smatra da je neprihvatljivo objašnjenje hrvatske policije da je Tripković tobože prekršio zakon o prekršajima protiv javnog reda i mira jer je društvenim mrežama objavljivao zavičajne i patriotske pjesme i fotografije. On traži od Dačića da predsjednik ambasade Srbije u Zagrebu hitno posjeti Tripkovića u zatvoru u Šibeniku jer je riječ o državljaninu Srbije i da vidi kakvi su uslovi, da li se žali na postupanje prema njemu i da mu pomogne u svakom pogledu, saopšteno je iz Saveza Srba u regionu. Linta ocjenjuje da je opštinski sud u Šibeniku donio još jednu nizu etničkih motivisanih duboko nepravednih presuda sa smišljenim ciljem da krajiški Srbi odustanu od odlaska u svoj zavičaj i da se odreknu svojih korijena, zemlje, identiteta. To između ostalog znači da ne smiju da javno pjevaju zavičajne patriotske pjesme i da objavljuju fotografije sa zavičajnim i patriotskim sadržajem, dodao je Linta. Hrvatska policija uhapsila je Velibora Tripkovića na graničnom prilazu Bajakovo u srijedu 1. novembra u večernjim časovima kada je sa djevojkom krenuo u posjedu svoje bake koja živi u selu Ivoševci pored Knina. Prilikom hapšenja nalazio se u autobusu koji je putovao iz Beograda ka Šibeniku. Hrvatska policija ga je u četvrtak 2. novembra sprovela u Knin, a zatim u Šibenik, gdje ga je opštinski sud osudio na 15 dana zatvora. Sjedinjene Američke Države koriste izviđačke bespilotne letjelice u potrazi za taocima koje drži radikalni pokret Hamas u pojasu Gaze, prenio je Reuters pozivajući se na izvore u američkoj administraciji. Sjedinjene Američke Države koriste izviđačke bespilotne letjelice u potrazi za taocima koji drži radikalni pokret Hamas u pojasu Gaze, prenio je Reuters pozivajući se na izvore u američkoj administraciji. Prema izvorima agencije, američki dronovi će nastaviti da traže taoce najmanje nedelju dana. Reuters je istakao da američka administracija vjeruje da 10 američkih državljana koji su prijavljeni kao nestali nakon upada militanata Hamasa u Izrael mogu biti među više od 200 talaca. Koordinator za strateške komunikacije Savjeta za nacionalnu bezbjednost Bijele kuće John Kirby rekao je ranije da se američke vlasti zalažu za niz pauza u borbama u zoni palestinsko-izraelskog sukoba. Prema njegovim riječima, to je neophodno za dopremanje humanitarne pomoći u pojas Gaze i nastavak rada na obezbeđivanju evakuacije ljudi, uključujući taoce. Tenzije su ponovo buknule na Bliskom istoku 7. oktobra kada su militanti iz radikalne palestinske grupe Hamas izveli iznenadni napad na izraelsku teritoriju iz pojasa Gaze. Hamas je svoj napad opisao kao dogovor na agresivne akcije izraelskih vlasti protiv džamije Al-Aqsa na Hramovoj gori u starom gradu Jerusalimu. 4 ljudi poginulo je u padu malog aviona u Austriji koji je poletio iz Zagreba, javlja portal Salzburg 24. 4 ljudi poginulo je u padu malog aviona u Austriji koji je poletio iz Zagreba, javlja portal Salzburg 24. Avion je trebalo da sleti u Salzburg, a uzrok pada još nije poznat, saopštila je policija. Nesreća se dogodila usred šume na strmom neprohodnom terenu u okrugu Linšing. Mali avion Cirrus SR-20 poletio je iz Zagreba i pretpostavlja se da je juče nešto poslije 15 časova naišao na za sada nerazjašnjene probleme koji su doveli do pada. Stalna kiša i strm teren otežavali su akciju potrage koja je trajala do duboko u noć. U akciji su učestvovali helikopter hitne pomoći, ljekar i 3 spasilačka vozila Crvenog krsta, vatrogasci, gorska služba spasavanja i policija. Policija i stručnjaci za vazduhoplovstvo ispituju olupinu kako bi utvrdili uzrok nesreće.
Izraelske snage ubile su Mustafa Dalula, komandanta Hamasovog bataljona Sabra Tel El Hava, koji je igrao ključnu ulogu u rukovođenju borbama protiv Izraela u pojasu Gaze, saopštila je izraelska vojska. Izraelske snage ubili su Mustafu Dalula, komandanta Hamasovog bataljona Sabra Tel El Hava, koji je igrao ključnu ulogu u rukovođenju borbama protiv Izraela u pojasu Gaze, saopštila je izraelska vojska. Izraelski avioni, djelujući na osnovu obavještajnih podataka, ubili su Mustafu Dalula, komandanta bataljona Sabra Tel El Hava, koji je od početka rata imao centralnu ulogu u borbama protiv izraelske vojske u pojasu Gaze, navodi se u saopštenju. U saopštenju se dodaje da je posljednjih godina Dalul bio na više funkcija u Hamasovim bataljonima i brigadama u Gazi. U Republici Srpskoj i Federaciji Bosne i Hercegovine sutra se očekuje promjenljivo oblačno i malo svježije vrijeme uz sunčane intervale sa maksimalnom temperaturom do 18 stepeni Celzijusovih. U Republici Srpskoj i Federaciji Bosne i Hercegovine sutra se očekuje promjenljivo oblačno i malo svježije vrijeme uz sunčane intervale sa maksimalnom temperaturom do 18 stepeni Celzijusovih. Na jugu će biti oblačnije uz povremenu kišu, dok će uveče jačati južni vjetar. Vjetar će biti slab, promjenljiv poslijepodne i uveče u pojačanju, a tokom noći će duvati jak do olujni jugo, saopšteno je iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Minimalna temperatura vazduha od 6 do 12 stepeni u višim predjelima od 0, dok će maksimalna temperatura biti od 13 na zapadu do 18 stepeni Celzijusovih na istoku i jugu. Danas je u Bosni i Hercegovini bilo umjereno do pretežno oblačno vrijeme sa kišom i lokalnim pljuskavima, ponegdje praćenim grmljavinom, saopšteno je iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda. Temperatura vazduha u 13 časova Bjelašnica 3, Mrakovica 8, Čemerno i Ivan Sedlo 10, Kneževo i Han Pjesak 11, Kalinavik, Mrkonjić grad i Šipovo 12, Bileća, Gacko, Drvar i Livno 13, Banja Luka, Ribnik, Srbac i Bugojno 14, Višegrad, Sokolac i Bihać 15, Novi Grad, Trebinje, Rudo i Gradačac 16, Doboj, Prijedor, Foča, Mostar, Sanski most i Široki Brijeg 17, Sarajevo 18, Tuzla i Zenica 20, Stolac 21, Bijeljina i Neum 22, te Zvornik 23 stepena Celzijusova. Pratili ste našu centralnu informativnu emisiju. Hvala na pažnji i ostanite uz naš program. I na kraju ne zaboravite da nas zapratite na Facebooku, YouTubeu, vaša Televizija M.